بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين uz Allahu dželle ve ala dozvolu nastavljamo se družiti s hadisima Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem koje je Imam Buhari rahimehullahu ta'ala uvrstio u svome sahihu, konkretno u knjizi o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet. To je, kao što vam je poznato, oni koji su prisustvovali od početka, to je 96. knjiga unutar sahiha. Imam Buhari rahimehullahu ta'ala svoj sahih, nama dobro poznat kao najvjerodostojnija knjiga nakon Allahove subhanahu wa ta'ala knjige, podijelio ju je, dakle tu svoju knjigu sahih, na 97 knjiga, 97 unutra knjiga i 96. knjiga jeste knjiga o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet, a 97. s kojom je završio svoj sahih jeste knjiga o Allahovoj jednoći. Dakle, mi se nalazimo u ovoj knjizi negdje tu skoro oko polovice. Nalazimo se u 10. poglavlju kojeg je autor naslovio Babu qavli nebiji sallallahu alaihi wa sallam la tezalu taifetum min ummeti zahirina alal haq yuqatilun. Dakle, poglavlje o riječima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, neprestano će postojati jedna skupina u mome ummetu, u mome narodu, koja će biti jasna, vidljiva na istini i na tom putu će se boriti. Imam Buhari rahimehullahu ta'ala nakon što je spomenuo ove riječi Allahovog poslanika alejhi salam u poglavlju, dodao je, Imam Buhari je dodao od sebe riječi kao pojašnjenje. Dakle, nije ove riječi pripisao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, nego je dodao kao pojašnjenje rekavši wahum ahlul ilm. A oni su, ti su učenjaci. A oni su učenjaci. Dakle, poglavlje o riječima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neprestano će u mome ummetu postojati skupina koja će biti vidljiva na istini i borit će se jasno za tu istinu. Zatim nakon toga je kaže Imam Buhari rahimehullahu ta'ala, a to su učeni ljudi. Prije ovog poglavlja imali smo poglavlje o poučavanju Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem svojih sljedbenika onome čemu ga je podučio Allah subhanahu wa ta'ala. I da se to ne smatra analogijom, ne smatra se svojim mišljenjem, već prenosi ono čemu ga je podučio njegov gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Nakon toga uslijedio je sa ovim poglavljem. U ovom poglavlju Imam Buhari želi da pojasni koja je to skupina koja će postojati uvijek do sudnjega dana. U svakom vremenu do sudnjega dana postojaće skupina koja će biti na istini i koja će se boriti radi istine, širiti istinu. Kao što nam je dobro poznato, mi smo iskušani time, svakakvim govorima, svakakvim fitnama, smutnjama. Slušali smo od mnogih koja je to skupina. Jel tako? Svako o sebi priziva, jeli da je on na pravom putu, da su oni ta i ta skupina i slično. Zato smo odabrali prije svega ovu knjigu. Onaj koji prati ili čita hadise, ako može da dođe do nekog komentara Buharinog sahiha ili prati ova predavanja, vidjet će dakle koliko je ova knjiga, inače cijeli sahih, kao i cijeli Kur'an, ali koliko je posebno ova knjiga potrebna za današnje vrijeme. Kada svako sebi priziva i kada svako pokušava da razumijeva kitab i sunnet kako on hoće, mogli smo se do sad uvjeriti da kada čujemo hadis
da bismo mi rekli da je tumačenje hadisa tako i tako, međutim kada poslušamo šta kažu učenjaci, kada vidimo kako imam Buhari reda te hadise i reda poglavlja i prethodnim poglavljem i kasnim poglavljem pojašnjava dotično poglavlje, dakle onda vidimo da ne može se to tek tako tumačiti i da ne može se to tek tako svako sebi prizivati da je na pravom putu. Pa vidimo dakle odmah na početku kaže imam Buhari, oni koji će postojati u svakom vremenu do sudnjega dana, koji će biti na istini, koji će biti na pravom putu. Danas mnogi govore mi smo na pravom putu, mi smo na pravom putu. Nakon što je spomenuo ovaj hadis, je nama hadis poznat. Kaže imam Buhari, to su učeni ljudi. Nisu to ovi ili oni koji bi tako lahko da jedino oni budu na pravom putu, a sve druge da strpaju tamo negdje u zabludu stramputicu. Kaže imam Buhari, to su učeni ljudi, to su učenjaci. I poznato je do sada, kao što ćemo vidjeti u ovom poglavlju, imam Buhari ništa nije rekao, jer on je naslovljavao poglavlja na osnovu hadisa koje je poslije dole spomenuo. Tako i ovdje naslovio je poglavlje i dokazat će da je to ta skupina, da su učeni ljudi i da će postojati u svakom vremenu sa hadisima Allahovog poslanika, sallallahu alihi wasallam. Dakle, koja je veza ovog poglavlja sa knjigom o čvrstom pridržavanju za Kur'an i Sunnet? Dakle, imam Buhari rahimehullahu ta'ala, čuli ste kako je naslovio poglavlje. I kakva je veza ovog poglavlja sa cijelom knjigom o čvrstom pridržavanju za Kitab i Sunnet, da znamo kako i od koga učiti se, u koga se ugledati da bismo bili na pravom putu, odnosno da bismo se i mi čvrsto pridržavali Kitaba i Sunneta. Pa dakle, imam Buhari rahimehullahu ta'ala u ovom poglavlju spomenuo je dva hadisa. Spomenuo je dva hadisa poslanika sallallahu alihi wasallam. I onako kako je naslovio poglavlje. Prvo je spomenuo riječi poslanika alihi wasallam da će postojati skupina i doće sa hadisom da će postojati skupina. Nakon toga spomenuo je pojašnjenje koja je to skupina svoje riječi, pa će doći sa hadisom u kojem se spominje ili se može zaključiti iz tog hadisa da su potpomognuta skupina, spašena skupina, skupina koja će postojati do sudnjega dana, da su to učeni ljudi. Pa dakle, prvi hadis kojeg je spomenuo jeste hadis od Mugire ibn Šobeta radijallahu ta'ala, koji kaže da je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam: La yazalu ta'ifatun min ummeti zahirina hatta ya'tiyahum amrullah wa hum zahirun. Dakle, kako je imam Buhari naslovio slično poglavlje. Prenosi se od Mugire ibn Šubeta radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: neprestano će jedna skupina postojati u mome ummetu i biti istaknuta, biti vidljiva, biti jasna na istini sve dok im ne dođe Allahova odredba, a oni će biti, dakle, jasni, oni će biti vidljivi. Vidjet ćemo, dakle, nakon ovog poglavlja dolazi poglavlje koje također ga pojašnjava. Dakle, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, neprestano će postojati skupina u mome ummetu koja će biti jasna, koja će biti vidljiva na istini. I istina je jasna. Dakle, ne može biti istina i neistina pomiješano, to više nije istina. Dakle, istina je jasna i vidljiva. Zašto mora da bude takva i zašto će postojati zasigurno u svakom vremenu, neće biti vremena, a da neko ne bude na istini, od učenih ljudi ili njihovih sljedbenika. Zato što mora da bude dokaz protiv drugih, zato što mora da bude svjetionik drugima. Zato je zagarantovao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da neće prestati postojati skupina jasna, vidljiva na istini. Kogod želi da bude na istini, da se može ugledati na njih. Mora. Zagarantovao poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije govorio od sebe. Objava koja mu se objavljivala, kao što je poznato iz Kur'ana. Pa je dakle ovdje, čuo si prošlo poglavlje, da je podučavao ono čemu ga je podučio Allah. Pa ovo također između ostalog jesu riječi kojima ga je podučio Allah. Da prenese da će neprestano u njegovom ummetu do sudnjega dana postojati skupina koja će biti jasna, koja će biti vidljiva na istini.
moće se vrlo lahko prepoznati, sve dok dakle ne dođe Allahova odredba. Šta je Allahova odredba? To je dakle sudnji dan. Sve dok ne nastupi sudnji dan, oni će biti jasno, jeli, na istini. Pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem želi u ovom hadisu ukazati, jeli, na tu skupinu da će postojati do sudnjega dana. U drugim hadisima dakle pojašnjava se, poznato je, jeli, poznato vam je, i oko tog hadisa su također postojali govori i svako je komentarisao kako je htio da će se ovaj umet podijeliti na 73 skupine, da će jedna u dženneta, ostale će u vatru. Pa kada je bio upitan koja je to skupina, dakle to je ova skupina o kojoj govori poslanik alejhi selam, rekao je, to je ona koja bude na onome na čemu sam ja danas i ashabi moji. To je ona skupina koja bude na onome na čemu sam ja i moji ashabi. Dakle, danas. I Allah subhanahu wa ta'ala o tome prejasno kroz Kur'an govori. Fa in amenu bi mislima amentum bihi faqad ihtedav. Riječi da se samo one uzmu bile bi dovoljne za svako razilaženje. Allah subhanahu wa ta'ala obraća se ashabima. Kur'an, njegovoj objavi, svjedočili su ashabi. Pored poslanika alejhi selam viđali su, primjećivali su kako mu dolazi objava i slušali su ga. Pa Allah subhanahu wa ta'ala obraća se i kaže, ako svi drugi budu vjerovali onako kako vi budete vjerovali, kako vi vjerujete, bit će na pravom putu. Gotovo. Fa in amenu, svi drugi, ako budu vjerovali, svi drugi, bi mislima amentum, onako kako vi vjerujete, u što vi vjerujete, fa kad ih tedao, bit će na pravom putu. Ne budu vjerovali, neće biti na pravom putu. Mnogi prizivaju, pravi put je ovo, pravi put je ono, pravi put je ono s kojim je onaj s kojim je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Zbog čega je Allah objavio knjigu, zbog čega je poslao poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam da pojasni, da ne ostavi ni jednu stvar vezanu za vjeru, a da je ne pojasni. Kao što su rekli Abu Zer radijallahu ta'ala i drugi ashabi, nije otišao od nas, nije umro sve dok nas nije podučio svemu. Podučio najobičnijim stvarima. Ako je podučio najobičnijim stvarima, onda zasigurno pitanjima ubjeđenja, akajda, i pitanjima ibadeta sigurno je pojasnio, u to nema ni malo sumnje. Pa kako rekao, poslanik alejhi selam garantuje da će postojati ta skupina do sudnjega dana. To je skupina koja je na onome na čemu je bio on i njegovi ashabi, koji uče to znanje, žive to znanje i podučavaju druge tom znanju. Kako rekao, ta skupina mora postojati da bi se njome uspostavio dokaz protiv drugih, da ne dođe se sutra na sudnji dan kao što se ovdje danas mnogi ljudima pravdaju i govore ne može to, nije za ovo vrijeme, nek praktikuje kogod hoće. Kada se sutra dođe na sudnji dan, Allah će reći da je bilo ljudi koji su praktikovali. Kao što je poznato, jeli, iz drugih kuranskih sura, kada se nevjernici ismijavali sa vjernicima, da će Allah subhanahu wa ta'ala, jeli, sutra njima dokazivati da se moglo vjerovati, da se mogla vjera praktikovati, da se mogao spoznati Allah subhanahu wa ta'ala, dokazi njegove jednoće, njegove svemoći, jeli, i slično. Pa dakle, Imam Buhari prvi dio naslova dokazao je sa istim hadisom kako je naslovio, jeli. Postojaće skupina, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neprestano u mome ummetu, u mome narodu postojaće skupina koja će biti jasna, vidljiva na istini sve dok ne dođe Allahova odredba, sve dok ne nastupi sudnji dan. Ovaj hadis malo prestravljuje. Tako? Nakon što je rekao postojaće u mome ummetu skupina, dakle neće biti svi. Naprotiv, većina će biti negdje drugo. Većina neće biti na onome na čemu je bio on i njegovi ashabi. Zato ovo treba dobro da shvatiš, zapamtiš, shvatiš i da te ne pokoleba većina. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bit će skupina iz moga umeta koja će biti jasna na istini. Neće biti svi, nego će biti skupina. Bitno je da znaš šta slijediš, a nije bitno da znaš ko s tobom slijedi, koga imaš, koliko imaš uza se. Trebaš da budeš siguran u ispravnost svoga puta, a ne dakle ko je s tobom i koliko. Zato su naši prethodnici govorili, ha, džemat je istina, pa makar na njoj bio pojedinac.
Džemat nije uslovljen skupinom, nije uslovljen da ona bude organizovana, da bude na jednom mjestu, da bude u jednoj državi, makar bili raštrkani po cijelome svijetu, ali dakle imaju ovo ispravno ubjeđenje iz kitaba i sunneta, oni su džemat. Kao što je za vrijeme imama Ahmeda, Ali ibn Medinija i drugih, pojedinci su bili, mnogi su ostavili istinu zbog ovoga ili onoga, pa je Allah subhanahu wa ta'ala ostavio i poznat su nam ili tako hadisi u kojima se kaže da svake stote godine, u svakom stoljeću da će Allah subhanahu wa ta'ala poslati obnovitelja vjere. Dakle, nije uvijek da ih bude mnogo, ali mora da bude neko koji će uspostaviti, kome će Allah uspostaviti dokaz protiv drugih i dakle koji će biti svjetionik svima onima koji žele da slijede istinu. Pa vidimo, dakle, Imam Buhari rahimehullahu ta'ala spomenuo je ovaj hadis da dokaže postojanje skupine na istini do sudnjega dana. Iz ovog hadisa, dakle, nekoliko poruka. U svakom vremenu će postojati istina i niko se ne može pravdati. Od ovoga ovisi naš ahiret. Vi ste uglavnom svi mlađi. Ima starijih par. Kada se počelo govoriti o kitabu i sunnetu, kada se širilo ovakvo znanje, počelo širiti ovakvo znanje, znalo se ići stotinama kilometara da se sluša predavanje. Ovo je pitanje tvoga ahireta. I nemoj da govoriš, nije to meni blizu, moram ja ići daleko, moram ja učiti, moram ja prevrtati knjige, moram ja ovo. Ovo je pitanje tvoga ahireta. Ovo se tiče tebe. Sutra niko neće stati i braniti te. Sutra nema opravdanja. Ako Allah subhanahu wa ta'ala omogućio, ima ljudi koji mogu i pronalaze puta kako da nauče svoju vjeru, drugi nemaju opravdanja. Zato se kaže, ko hoće uvijek nađe način, ako neće, nađe, sebi traži opravdanje. Znači, ko neće, a neko ne može. I treba da sebi podvučemo, ja često kažem, za muslimana u riječniku ne smije u njegovom riječniku da postoji riječ ne može. Može samo lakše ili teže, ali ne može ta riječ, to trebamo izbrisati iz svoga riječnika. A pogotovo kada je pitanje vjere, pogotovo kada je pitanje tvoga ahireta. Džaba je sutra se pravdati, traži sebi opravdanja, izvinjenja i ostalo. Sutra više nema povratka i nema više rada. Sutra je dan nagrade. Pa zato, dakle, uvijek će u svakom vremenu postojati ljudi koji će biti na istini, koji će se držati Kur'ana i sunneta. Živiti i podučavati. Nemamo opravdanja. Zatim, hadis je jasan dokaz. Ako neko priziva da nema takvih ljudi, onda je kijamet. Onda nastupa kijamet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, neprestano će postojati skupina u mome ummetu, biti vidljiva, jasna na istini, sve dok ne dođe Allahova odredba, odnosno kijamet, sudnji dan. I poznato nam je iz drugih hadisa, da kada se približi kijamet, kada bude trebao da nastupi, da će Allah poslati vjetar koji će uzeti duše vjernicima i ovima. Uzeti duše i na kraju će nastupiti kijamet, sudnji dan, na najgorim ljudima. Ešhrarul halq, na najgorim ljudima. Pa onaj koji kaže nema više, onda dakle to je dokaz da treba da nastupi sudnji dan. Odnosno dobra će postojati i ovakvih ljudi će postojati do sudnjega dana kada ih nestane. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kako Allah uzima znanje od ljudi, a tako uzimajući učene ljude, jednog po jednog. I što god se veće fitne šire, učeni ljudi odlaze. To da nam bude išaret o polahkom dolasku sudnjega dana. Kada vidiš otišao je ovaj alim, veliki alimi, onda dolaze velike kušnje. Pa gledaj, nakon što je otišao šejh Bin Baz, nakon što je otišao šejh Usemin, nakon što je otišao šejh Albani, nastupile velike smutnje. I sada odlaze velika ulema na ovakav ili onakav način. Uglavnom, teško je doći do njih, iskušenja. Nakon toga dolazi velika. Nakon toga Imam Buhari je spomenuo hadis od Muavije ibn Abi Sufjana radijallahu anhuma, koji dok je držao hutbu jedne prilike, rekao je, semi'tu nabija sallallahu alihi wasallama je kul, men yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din.
وإنما أنا قاسم ويؤتي الله ولن يزال أمر هذه الأمة مستقيما حتى تقوم الساعة أو حتى يأتي أمر الله. Kaže Muavija radijallahu ta'ala dok je jedne prilike držao hutbu na minberu, kaže čuo sam vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam kako kaže kome Allah želi dobro, omogući mu da se poduči propisima vjere. Olakša mu poučavanje vjere. Zatim kaže ja sam samo onaj koji dijeli, a Allah je onaj koji daje. I nakon toga kaže i neprestano će ovaj ummet biti na pravom putu sve dok ne nastupi sudnji dan. Ili je rekao sve dok ne dođe Allahova odredba. Kaže, čuo sam poslanika, vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam kako kaže kome Allah želi dobro, poduči ga propisima vjere. Ja sam samo onaj koji dijeli, Allah je taj koji daje. I neprestano će ovaj ummet biti na pravom putu sve dok ne nastupi sudnji dan. Ili ne dođe Allahova odredba. Mnogi ovako uzmu ovaj hadis i kažu u cijelom ummetu ima hajra. Cijeli ummet je na pravom putu. Nemojte nam govoriti, zablude, novotarije, stramputice. Evo hadis kaže, u hadisu se kaže moj ummet će biti na pravom putu sve do sudnjega dana. Međutim, Imam Buhari ne kaže da je tako. I dobro, koliko je korisno ovako slušati hadise, korisno je slušati kako su imami muhaddisi naslovljavali poglavlja. To je, braćo, korisno. Zašto ti tako razumijevaš ili neko drugi koji bi čuo samo ovaj hadis, a ne bi se vratio na poglavlje pod kojim je zabilježen hadis? Vidjeli ste možda u mojoj knjizi Umdetul Ahkam, to nekome možda bude opterećenje kad dole nađe 5-6 izvora gdje je taj hadis zabilježen. Iako je vjerodostojan, zabilježio ga Imam Buhari Muslim. Međutim, bitno je da znaš u kojem poglavlju, pod kojim poglavljem je zabilježen. Jer ti u dobroj mjeri naslov poglavlja pojašnjava sam hadis. Ovdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, moj ummet, stvar ovog moga ummeta, odnosno vjera, bit će ispravna sve do sudnjega dana. Ali Imam Buhari je naslovio poglavlje jedna skupina. Pa kažu komentatori, vraćajući se i na imama Buhariju, a i kažu oni, stvar jedne skupine vjera, jedne skupine će biti prava, ispravna do sudnjega dana, a ne cijelog umeta. Ne misli se, dakle, cijelog umeta. Pa, dakle, ako si pratio, poslanik sallallahu alihi wasallam ovdje prvo spominje šta? Spominje znanje, ali tako, kome Allah želi dobro, poduči ga propisima vjere. A nakon toga spominje postojanost i ispravnost vjere do sudnjega dana. S ovim hadisom Imam Buhari dokazuje ono gore pojašnjenje u poglavlju da su to učeni ljudi. Ta jedna skupina jesu učeni ljudi. Jer poslanik sallallahu alihi wasallam ovdje spominje znanje, a nakon toga spominje skupinu koja će biti na pravome putu. Pa se dakle iz toga zaključuje da oni koji će biti na pravom putu, koji će biti ustrajni na pravom putu i biti vidljivi i jasni na pravom putu jesu učeni ljudi. Ovaj hadis prije svega svojim početkom govori o vrijednosti znanja. O vrijednosti znanja. I na drugoj strani, braćo, govori o pogubnosti zapostavljanja halki, zapostavljanja traženja znanja na bilo koji način. Ne kažem da je obaveza saviti koljena i na takav način tražiti vjeru, ali vjernik i vjernica trebaju da produbljuju svoju vjeru, da iznalaze načina kako da se poprave u svojoj vjeri. Kaže poslanik alejhi selam, kome Allah želi dobro, poduči ga propisima vjere. Ovdje je rečeno yufaqihu fid din, da mu fikh u vjeri. Ne misli se ovdje da mu znanje iz fika, da se zna kako abdestit, da se zna kako obaviti namaz samo. Ne misli se na to, već se misli dakle na vjersko znanje, a prije svega dakle na ubjeđenje. Poduči ga propisima kaida. Dakle, čovjek koji želi sebi dobro, tako se razumijeva hadis, podučava se svojoj vjeri. Pa prije svega podučava se ispravnom vjerovanju, ubjeđenju. Podučava se nakon toga ibadetima kojima obožava svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. To je dokaz
da ti Allah želi dobro. Teretane, kafići i ostala mjesta gdje se ne spominje mnogo Allah, gdje se ne spominju propisi, nema tu plaho. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala u suri Taha, 114. majtu, dobro vam poznato, ovdje sam ga spominjao nekoliko puta. Allah naređuje poslaniku Muhammedu alejhi selam da traži od njega, od Allaha, da mu poveća blagodat od početka Kur'ana do kraja Kur'ana. Nećeš naći na ovakav način da Allah traži od poslanika Muhammeda alejhi selam. Ako je bio on potreban toga da on uči takvu dovu, koliko smo onda ja i ti potrebni? Pa mu ne naređuje ništa drugo od početka Kur'ana do kraja Kur'ana, kao što mu naređuje ovdje u suri Taha, وَقُرْ رَبِّ زِدْنِي إِلْمَ, i reci gospodaru, povećaj mi znanje. Nigdje od početka Kur'ana do kraja nećeš naći povećaj mi na faku, povećaj mi potomstvo, povećaj mi ovo, povećaj mi ono. Ne. Sve to ukazuje da je vjersko znanje nakon imana, nakon vjere, vjersko znanje da je najveća blagodat. Pa i ovdje iz ovog hadisa se zaključuje da najveće je dobro, a pogotovo da ti gospodar želi dobro. Čovjek da malo razmisli ovim riječima. Men yuridillahu bihi khaira. Kome Allah želi dobro. Želi ti babo, želi ti majka dobro. I usmjeravaju te. Drago ti. Imaš nekakvu dunjaločku potporu, oslonac. Allah ti želi bolan dobro. Allah te usmjerava. Gdje? Tamo ili vamo? Na ovakva mjesta. Kome Allah želi dobro, omogući mu da se poduči i vjeri. I nama je dobro poznato iz sličnih hakajskih pitanja Allah upućuje, često se prevodi koga on hoće, a u zabludi ostavlja koga on hoće. Ha, takvi kuranski ajeti se razumijevaju i komentarišu, Allah upućuje onoga koje za upute, onoga koji traži uputu, Allah ga i uputi. Onoga koji traži uputu, Allah ga i uputi. Onaj koji sam hoće zabludu, Allah ga ostavi u zabludi. Nakon nekoliko puta zove ga, vraća ga, daje mu očite dokaze ispravnosti njega, postojanja njega i vjere u njega. Hoće zabludu, felemma zagu, ezaga Allahu kulubehum. Kada su oni skrenuli, Allah je skrenuo njihova srca. A čovjek koji traži uputu, Allah ga upućuje. Tako i ovdje, dakle, onaj koji hoće da uči svoju vjeru, Allah mu olakša. I nama je dobro poznato iz drugih hadisa koja je vrijednost učenog čovjeka nad kim? Pobožnjakom. A kod nas, je li tako, u narodu ne kaže za bilo koga da je pobožan. Tako? Nego se kaže za onoga stvarno na kome se vide odlike, na kome se vide osobine da je pobožan. Onaj koji mnogo klanja, onaj koji mnogo posti, onaj koji nikoga ne vrijeđa svojim jezikom. Kod nas kad se kaže pobožan, to se možda ovako ko za hadžiju kaže, za starije dede. A to da kaže se za nekog mladinca i nas. Pa se dakle ovdje opet odabrao najbolji od drugih najbolji. I opet kolika je razlika? Kolika je razlika prednost ili odlika alima nad pobožnjakom je kao odlika mjeseca nad drugim zvijezdama. Kada izađe pun mjesec, da li se druge zvijezde vide kao što se on vidi? Ili u drugom citatu došlo kao primjer mene i najslabijeg od vas, kaže poslanik alejhiselam. Primjer učenog naspram pobožnog je kao primjer mene poput najslabijeg od vas. Pa dakle, sve to ukazuje. Zatim se posle u hadisu, ali tako spominje, da sve živo dovi za tog učenog, pa čak i riba u moru, čak i mrav u zemlji. Jer učeni čovjek koji ima znanje, živi po njemu, podučava druge kako, na koji način, da oni žive i nikome ne čine nepravdu, nikome ne čine nasilje, da svakom čine dobročinstvo. Naša vjera je došla s tim da nastojimo ostvariti sebi i drugima korist i otkloniti od sebi i od drugih štetu. Pa zbog toga svi i dove za tebe. Pa se u hadisu šta još kaže? Kaže se da meleki spuštaju svoja krila prema onome koji traži znanje. Prema onome koji traži znanje. I komentatori imaju više mišljenja šta znači da spuštaju svoja krila, odnosno ne kreću se, ne lete, već spuštaju svoja krila pa dove za tebe koji tražiš znanje.
ili dolaze na skup na koji ti dolaziš pa spuštaju svoja krila da sjede na skupu na kojem i ti sjediš. Ha? Uglavnom, dakle, ogromne koristi učenih ljudi. Pa dakle, kaže poslanik alejhiselam, kome Allah želi dobro, omogući mu ili olakša mu da se poduči propisima svoje vjere. Kao što je poznato, mnogi komentatori kažu, ako se posmatra obrnuto hadis, odnosno, ne znam kako je se izrazio, dakle, ako se suprotno značenje iz ovog hadisa želi izvući, onda se zaključuje da kome se ne želi dobro, da taj ne uči svoju vjeru. Onaj koji ne uči svoju vjeru, njemu se ne želi dobro. Njemu se na drugom svijetu ne želi dobro. Pa se iz ovog hadisa zaključuje da svako dobro se nalazi u našoj vjeri. Naša vjera je takva i upotpunjena je. Svako dobro se nalazi u njoj. Dunjaločko, ahiretsko, zasigurno se nalazi u njoj. Samo treba zasukati rukave. Treba učiti i podučavati se. Aha. Imam Buhari je naslovio poglavlje riječi poslanika, ali ih sam da će postojati neprestano u mome umetu skupina koja će biti vidljiva na istini. Spominuje, dakle, drugi citat, ne ove koje spominje ovdje, yuqatilun, koji će se boriti. Koji će se boriti, dakle, koji će pozivati to istini, širiti tu istinu, boriti se za tu istinu. I ovdje u ovom hadisu šta kaže poslanik alejhi selam, innema ene qasimun, wallahu yu'ti. Ja samo dijelim, a Allah daje. Allah je taj koji daje. Pa dakle, i sa ovim dijelom je potvrdio gore poglavlje, poslanik alejhi selam je dijelio znanje, nije zadržao za sebe. Ne možeš, kako da budeš na istini, kako da budeš na pravom putu, kako da bude istina s tobom vidljiva ako niko ne zna za tebe, nikome ne govoriš, nikoga ne savjetuješ, nikoga ne podučavaš. Kaže poslanik alejhiselam, ja sam taj koji daje. Dobro, šta dajem? Šta ćeš ponuditi drugima? Šta ćeš pričati drugima? Wallahu yuti, Allah daje. Dakle, ono što je meni Allah dao, ja dijelim. Ne dijelim ljudima, ne podučavam ljude iz have i baklave iz svoga razuma. Već ono što mi Allah dao, odnosno svi, dakle, koji žele da budu na pravom putu i da podučavaju druge, da šire taj put i upoznaju taj put, s tim putem druge, moraju se vratiti na ono što je Allah objavio. Allah je objavio ono što je Allah dao svom poslaniku, alejhi selam, je objavio, jeste kitab i sunnet. Pa dakle, iz ovog hadisa imamo mnogo poruka. Na brzinu. Dakle, hadis donosi radosnu vijest svima onima koji uče svoju vjeru islam. To je dokaz da im Allah subhanahu wa ta'ala želi dobro. Svo dobro nalazi se u islamu, islam na njega postiče i njemu podučava. Najveća blagodat jeste da ti tvoj gospodar želi dobro. Najveća blagodat. Da ti tvoj gospodar želi dobro. A čuo si koje je to dobro. Kako rekao, ovaj hadis je jednak kur'anskom ajetu iz sure Taha. Kao što u Kur'anu Allah subhanahu wa ta'ala traži od poslanika alihi salcam da traži povećanje blagodati znanja, isto i ovdje ukazuje da najveće dobro koje Allah želi svome robu vjerniku jeste znanje. Zatim hadis je jasan pokazatelj da se ne može biti ustrajan na pravom putu osim sa znanjem. Nakon što je spomenuto znanje i da je to najveće dobro koje Allah želi svojim robovima, kaže poslanik alejhiselam, i neprestano će stvar, odnosno vjera ovoga moga umeta biti na pravom putu, biti ispravna. Sa znanjem ne može čovjek da bude, i to je nama poznato iz naše svakodnevnice. Kada čovjek ima pred sobom, treba nešto da uradi, ako nema znanja, ako malo ne zaustavi se, ne bude požurivao, već barem kontaktira, ako nema znanja pa pita neku učenu osobu, ispravno će uraditi. I tako, jedno po jedno, jedno po jedno. A kamoli, dakle, osoba koja je učena, koja je strpljiva, dok drugi provode vrijeme ovdje ili onda, on ide i po dersovima iskuplja znanje, bilježi, ponavlja, obnavlja. Možda se drugi smijavaju, ma šta ćeš ići, to se davno izučilo, ovako, onako, neka. Kada dođu sezone, prati sezone, kada Allah subhanahu wa ta'ala mnogo daje u tim sezonama, mnogo, dakle, ibadeti se u tim sezonama, on je naučio šta, kada, kako, gdje. Mnogi od nas znamo za mnoge ibadete, međutim ne znamo poredati te ibadete, pa nas prođe šansa.
imaju Allahu najdraža djela. Međutim, ta djela nisu Allahu najdraža u svakom vremenu. Ta djela nisu Allahu najdraža u svakom vremenu. Allahu su najdraža djela u onim vremenima i na onim mjestima na kojima su propisana. Kada izlaziš iz mešćida, kada ulaziš u mešćid, ima zikr, ima dova, tad učiti Kur'an. A Kur'an je najbolji zikr, je li tako? Ali tad učiti Kur'an nije propisano. Znači, tada da učiš Kur'an nije vrijedno koliko je vrijedno da učiš dovu prilikom izlaska i ulaska. Jel, i drugi brojni primjeri. Pa dakle, onaj koji ide uči svoju vjeru, sigurno neće manjkati. Zato je rečeno, govorio sam vam ovdje, en nije to tiđaratul ulema, nije tje trgovina učenih. Dakle, onaj koji ide skuplja znanje, poslije kada treba da uradi neko djelo, on stane, razmisli šta sve sa tim istim djelom može da nanijeti. Pa ja i ti što moramo raditi, možda to djelo pet puta, on uradi jedno. Jer je stao sa sobom, se obračunao, razračunao, nanijetio i on je uradio jedno i ne gubi vrijeme. Na takav način skuplja hasenate brojne, brojna dobra djela. Dakle, ne može se biti, makako to mnogi od nas prizivali i busali se u prsa, da je on na istini, da je on na haku, ako nema znanja, znanje je pokazatelj. Poznate li tako, kad tamo malo izbacimo od šeha Safita knjige i ostalo, mnogi dole se upale odmah, šećer im skoči, pa nije to dokaz ispravnosti što ima toliko knjiga, jest ona dvolisnica tvoja i ono možda prošto, samo kad je nestalo struje, prošto knjigu, natjerao sad pročitati. Laktiru možda nije u svom životu pročitao u školi. To je dokaz. Hajde, budi na pravom putu bez znanja. Allah subhanahu wa ta'ala kada je htio da mijenja, nam je to dobro poznato, ali ne razmišljamo. Pametujemo, dajemo prostora šeitanu i svojim strastima. Kada je htio da mijenja ovaj umet, Arapi, znamo kako su bili, najgori ljudi. Vodili su zbog jedne 9-25 godina rat. Šta su radili sa ženskom djecom? Žene i svo drugo, što god nije bilo sposobno za rata, nije imalo nikakvu vrijednost kod njih, osim iskoristi i baci, ko krpu. Kada je htio da mijenja, šta je uradio Allah subhanahu wa ta'ala? Objavio knjigu, sa knjigom je mijenjao stanje. Ne može, brate, bez knjige. Svoj život hoćeš da mijenjaš? Ne može, neće ovako doći. Neko staviti. Moraš da učiš. Učiš ili da ideš kod nekoga pa učiš kod njega. Ne može se na drugim mjestima naučiti, saznat kako da promijeniš svoje stanje. I na osnovu ovih riječi Allahovog poslanika, alejhiselam, ja sam doista taj koji dijeli, Allah je onaj koji daje, ja dijelim među vama, zaključuje se dakle da znanje koje treba tražiti jeste znanje koje Allah subhanahu wa ta'ala objavljivao, poslanik alejhiselam ga dostavljao, dijelio. Dakle, poslanik nije od sebe govorio, već je dakle dostavljao ono čemu ga je Allah podučio, o tome je govorilo prethodno poglavlje. Pa također iz ovih riječi innema ene qasimun, doista sam ja samo onaj koji dijeli, se zaključuje da onaj koji govori također ljudima mora da podijeli znanje među njima. Nije svako sposoban da prihvati svo znanje na isti način, već dakle mora da zna kako, koliko će kome čega da dostavi. Kao što se kaže, ta'amul kibar summus sidar, hrana odraslih je otrov, propast za novorođenčad. Možeš krompiršu dati bebi, ćevape i ostalo. Možeš čovjek donijeti ovdje, otvori mugni 15 tomova, hajmo braću, čitaj. Ti podigneš glavu, oni svi zaspali. Dakle, mora se znati šta se... Imaš ljudi koji podučavaju, crtaju, ovako, onako, sam se on izgubi, ne znam što kaže, jedan ne znam, sam pošao, sam došao. Ljudi se podučavaju shodno njihovim sposobnostima. Ali ja radijallahu ta'ala rekao, nemojte govoriti ljudima ono što ne mogu shvatiti svojim razumima. Zar želite da Allaha i njegovog poslanika utjeravaju laž? Danas mnogi ljudi, a i to je od prije bilo, pokušavaju nekako sa razumom. Ako razum, počesto znaju odbaciti. Nemoj govoriti nešto što ne može da shvati. Polako, dok nadođe. Nismo mi ashabi. Ashabi su bili, jel rekao poslanik, jest, tako je, i gotovo, završeno. Nije to danas. Pa dakle, iz ovih riječi se shvaća, razumije, zaključuje da se ne može svakako svima govoriti. Već, dakle, ko je na kojem stepenu, onoliko koliko može da razumije, toliko mu se ide. Dakle, ovaj hadis nas
podučava i pojašnjava nam o kojoj spašenoj potpomognutoj skupini je riječ, ispravnoj skupini. Spominje se znanje i nakon toga skupina, dakle to su učeni ljudi. Iz hadisa se zaključuje, dakle, da nije dobro da osoba ima znanje i da ga drži za sebe, već ga, dakle, treba dijeliti drugima. To je pokazatelj da osoba razumijeva vjeru na ispravan način. Onaj koji stiče znanje samo za sebe, da bi on živio po tom znanju, taj nije dobro razumio vjeru. Jer Allah dželle ve ala kaže: "Vel asr innal insane lefi husr illa alladine amanu ve amilus salihati ve tawasau bil hak ve tawasau bis sabr." Tako mi je vremena, svi će ljudi stradati, izuzev onih koji budu vjerovali i činili dobra djela i preporučivali istinu drugima. I preporučivali strpljenje drugima. Dakle, onaj koji uči i drži za sebe znanje, taj nije razumio vjeru na ispravan način. I također iz ovog hadisa se zaključuje da Allah ima volju, Allah ima htjenje. Men yuridillahu bihi khayra, kome Allah želi dobro. Dakle, Allah ima želju, ima htjenje, ima volju, međutim ta Allahova volja nije kao naša volja, njegova želja nije kao naša želja, kakav je slučaj sa svim Allahim subhanahu wa ta'ala osobinama. Nakon toga došao je autor, rahimehullahu ta'ala, sa poglavljem babu qawli Allahi ta'ala, poglavlje o riječima Allaha subhanahu wa ta'ala, au jel bisekum šija, uzeo je iz ajeta dio. Au yalbisakum shi'a. Dakle, to je dio, čućeš, 65. ajeta sure El-An'am. Dakle, poglavlje o riječima Allaha subhanahu wa ta'ala, au yalbisakum shi'a, odnosno, ili da vas u stranke podijeli. Ovaj dio, kojeg imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, uzeo iz 65. ajeta sure El-An'am, ima značenje, ili da vas u stranke podijeli, otprilike tako. Dakle, ovdje je sada riječ o razilaženju ummeta. Koja je veza ovog poglavlja sa prethodnim poglavljem? Može li kako? Dakle, jasno, u prethodnom poglavlju se spominje skupina, a ostali će biti na zabludi. Kako će, zbog čega će ostali biti na zabludi? Zato što su se razišli i pocijepali u stranke, u grupacije. Svaka zadovoljna sa onim na čime je. Razišli se od kitaba i sunneta. Razišli se od onoga na čemu je bio Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam i njegovi ashabi. Jasno. Prethodno poglavlje govori da će biti skupina. Dakle, a mnogi neće biti. I to je, dakle, samo potvrda u ovom poglavlju. U prethodnom poglavlju se kaže da će biti vahirina alel haq, da će biti jasni, vidljivi na istini. Da će istina biti jasna kod njih. Rekao Allah, rekao Allahov poslanik. A ovdje kaže au yelbisekum šija. Ovaj glagol lebise yelbisu ima značenje odjevanja. U arapskom jeziku za odjeću se kaže libas. Libas. Dakle, ili će vas zaodjenuti pa ćete se u stranke, grupacije, frakcije podijeliti. Odnosno, pomiješat ćete istinu sa neistinom. Lebs je također, ima značenje za odijevanje, ima značenje miješanje. Dakle, više istina nije istina. Kada u nju uđe neistine, odnosno uđe neispravnosti. Dakle, ne može istina da bude svakakva. Istina je samo jedna. Ono što se pridoda Allahom govoru, što se pridoda tumačenju, neosnovanom tumačenju svakakvih mišljenja, to, dakle, više nije istina. Istina je jasna. Istina mora biti jasna. Pa imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, ovdje, dakle, spomenuo samo jedan hadis. Samo jedan hadis, spomenuo ovaj kuranski ajet i povodom njega određene riječi poslanika sallallahu alaihi wasallam. Dakle, prenosi se od Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhuma da je kazivao: Lemma nezele ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kada je objavljen Allahom poslaniku alaihi sallallahu alaihi wa sallam ajet: Kul huve l'qadiru ala en jeb'athe alaikum azaben min fevqikum. Kada mu je objavljen ajet, dakle ovaj 65. ajet sura El-An'am, reci: O Muhammede,
On je kadar, Allah je kadar, Allah je moćan da vam pošalje kaznu iznad vaših glava. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kada je dolazla objava, kada je citirao taj ajet, rekao je e'udu bi vačik, utječem ti se s tvojim licem, gospodar. Od toga da kazniš moj narod kaznom s nebesa. S kakvom je kaznio Lutov narod, šaljući im na njega oluju sa kamenjem. Kako je kaznio pojedine iz Benu Israila munjom. I na mnogi drugi način. Pa je rekao, e'udu bi vačik, utječem ti se, gospodaru, od takve kazne s tvojim licem. Dalje ide ajet, e'u min tahti arđulikum, ili Allah je kadar da vam pošalje kaznu ispod vaših nogu, da vam dadne kaznu ispod vaših nogu, odnosno zemljotres ili otvaranje zemlje. Pa propadnete u zemlju, kako je uništio Karuna. Kako je uništio Karuna. Pa je opet rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam, e'udu bi vačik, utječem ti se svojim licem od takve kazne. Nakon toga u ajetu stoji, e'u jelbisekum šija, wa yudhika ba'dakum ba'se ba'd, ili da vas podijeli u stranke, pa da se jedni protiv drugih borite. Nakon toga poslanik sallallahu alaihi wasallam je rekao, hatani ehwan au ejser, ove dvije kazne su lakše. Ove dvije kazne su lakše. Čuo si. Džabir ibn Abdillah radijallahu anhuma kaže, kada je objavljeno poslaniku alihi salosam, reci, doista je Allah kadar da vam pošalje kaznu sa nebesa, rekao je, utječem ti se s tvojim licem, gospodaru, takve kazne. Ili ispod vaših nogu, utječem ti se, gospodaru, s tvojim licem u takve kazne. Ili da vas podijeli u stranke, pa da se borite jedni između drugih, rekao je ove dvije kazne su lakše. Ove dvije kazne su lakše. Dakle, ovdje se jasno iz ovog hadisa, a i drugih hadisa kod imama muslima i kod drugih, u drugim hadijskim zbirkama zaključuje da Allah neće kazniti ummet Muhammeda alihi salacom kaznom sa nebesa. Kaznom da uništi cijeli narod, misli se ovdje na to. Kao što je prethodne narode uništavao. Kada bi spuštao kaznu, svi bi bili uništeni. Ili dakle, da dadne propadanje, otvaranje zemlje i da svi nestanu. Neće. Kao što se spominjao tako u drugom hadisu, da je dovio da Allah ne uništi sveoštom kaznom, pa je uslišano. Da Allah ne uništi njegov ummet sa neprijateljem, drugim nevjernikom, pa je uslišao. Pa je molio da ne unište jedni druge sami sebe, dakle njegov umet, pa dakle to nije uslišano. Kao što je ovdje. Neće doći kazna sa nebesa, neće doći kazna ispod nas, ali će doći ova kazna. Ha? Šta će doći ovdje? Će li doći kazna? Ove dvije. Dobro, onda su ispravne riječi onih koji kažu da je razilaženje milost. Kako će biti? Ovdje se kaže da je kazna. Pa su neispravne riječi onih koji kažu da je razilaženje u mome ummetu milost. Nikada. Razilaženje ne može biti milost. Razilaženje, čuo si ovdje jasno, kazna. Da vam pošalje kaznu sa nebesa, utječem se. Pošaljem kaznu ispod vas, utječem se. Onda, da vas podijelim u stranke, kaže, ovo je lakše. Dakle, to će se desiti. A to je kazna. Dakle, dijeljenje je Allahova kazna, nije Allahova milost. I to će se desiti. Ovo će se desiti. I dešava se. I ne može niko uraditi da se ne desi. Mora se desiti. Mora se dešavati. Ali ne moramo ja i ti biti ti koji će se razilaziti. Dakle, ne možemo se pravdati sa ovim hadisom. Ovo je Allahova odredba, kako se to kaže, kader keuni. Nije dakle Allahova šerijatska volja, nego je kaderska volja. I to se mora desiti. Kaderska volja se, ali tako mora desiti. Razlika između kaderske i šerijatske volje je, dakle, kaderska volja, kada Allah nešto odredi kaderski, ono što želi kaderski, to se mora desiti. Svejedno da li to Allah volio ili ne. Allah je odredio da će napuniti džehennem. I to će se desiti. Allah ne voli to.
Allah je odredio da će biti i vjernika i nevjernika. Allah ne voli nevjernike. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah ne voli svojim robovima. Nije zadovoljan svojim robovima da budu nevjernici. Ali odredio je. A šerijatska volja ne mora se desiti. Allah to voli, Allah postiče na to, ali ne mora znaš da će se desiti. Ovo se mora desiti, ali ne mora znaš da ja i ti trebamo biti. Dakle, treba bježati od razilaženja. Ne smijemo mi biti ti koji će pospješivati razilaženje, već naprotiv, zašto Imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, spomenuo, između ostalog, ovaj hadis u knjizi o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet, želi da ukaže da se ostavimo podjela, da se prihvatimo čvrsto za kitab i sunnet. Ko se bude čvrsto držao kitaba i sunneta, neće se razilaziti. Neće se razilaziti, jel, sa onima koji se drže. Pa dakle, hadis potpuno odgovara poglavlju, jer dakle u hadisu se spominju riječi Allaha subhanahu wa ta'ala kako je autor i naslovio poglavlje ili da vas u stranke podijeli. Pa vidimo dakle iz ovoga hadisa da je Allah svemoćan, da nam može poslati kaznu dakle god on hoće. Može da uradi s nama što god on hoće i to je potpuna pravda. To je potpuna pravda Allaha subhanahu wa ta'ala. Hadisom se potvrđuje lice Allaha subhanahu wa ta'ala, tako kaže, e'udhu bi vajhik. Zašto je kod prvog dvoga rekao, utječem ti se s tvojim licem, a nije rekao kod trećeg? Ovo malo prije što sam rekao, ako ste pratili. Ako je, već dugo nisam pratio na sahat, koliko je, da stanem. Zašto je rekao kod prve dvije kazne, utječem ti se s tvojim licem, a poznate, ali tako, malo smo skoro pogledali iz Kitabu Tevhida, sa Allahovim licem se traži samo nešto posebno. Naprotiv, došlo je u hadisu da se sa Allahovim licem ne traži osim džennet, ali u drugim hadisima je došlo ovako traženje zaštite od nečega posebnog. Odnosno, od nečega što niko od ljudi ne može da promijeni, ne može dakle da izbjegne takvoj kazni. Doćemo ovdje, kod razilaženja možeš da izbjegneš. Da se spasiš Allahove kazne sa nebesa, nema čovjeka, nema osobe koja može. Jer je riječ o sveopćoj kazni. I isto tako ispod, zemljotresi, propadanje, tla. Ali razilaženje, zato je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovo je lakše, odnosno neće pogoditi sve. I lakše je izbjeći tu kaznu. I ono što sam rekao, dakle, hadis je jasan dokaz da podjela islamskog ummeta nije milost, nego je kazna. I do te podjele dolazi uslijed, dakle, udaljavanja od kitaba i sunneta.